Obrigado. Građani Sandžaka daju podršku protestima građana Srbije i njihovim zahtjevima i izražavaju svoju spremnost da zajedno izgradimo državu zasnovanu na vladavini prava i jednakih mogućnosti za sve. Mi protestujemo protiv tolerantnog odnosa srpskih državnih organa prema zločinima nad Bošnjacima. Srpska skupština, srpska vlada i srpski predsjednik negiraju zločin genocida nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini i masovne zločine nad Bošnjacima Sandžaka u Sjeverinu, Kukurovićima, Štrpcima i druge zločine čije su žrtve Bošnjaci Sandžaka, čime se kod Bošnjaka stvara objektivan osjećaj nesigurnosti. Na ovaj način izražavamo protest zbog diskriminacije koja se provodi nad Bošnjacima u Sandžaku pri zapošljavanju u tužilaštvu, sudstvu, policiji i drugim službama sa javnim ovlašćenjima. Protestujemo zbog neprijateljskog odnosa srpskih državnih organa prema bošnjačkom narodu Sandžaka i njihovim legitimno izabranim predstavnicima izraženog kroz vjerski šovinizam, nacionalfašizam i socijalrasizam. Protestujemo protiv izraženog apsolutizma i diktature u Srbiji, čime je suspendovana vladavina prava i pravna sigurnost i osnovna ustavna načela,
pravo na život, slobodu, sigurnost i ekonomski razvoj bez uslovljavanja. Protest, što još nije riješen status Bosna Sandžaka i što Bošnjacima u Srbiji još nije priznato ranije stečeno pravo naroda. Ovi protesti imaju za cilj sigurnu budućnost, život dostojan čovjeka i izgradnju države jednakih mogućnosti za sve.